anche il messaggio ete. Ja ću sad morat ući unutra da ih podsjetim šta im je posao. To je mogao bilo ko od nas uraditi. Žao mi je samo što svaki put ih moramo podsjećati kad padnu mrtve glave na ulicama Sarajeva. Vrijeme je da neko za to odgovara. Vrijeme je da se mijenjaju zakonski okviri. Vrijeme je da svak u lancu tom komandnom preuzme svoj dio posla za naše pare. Još jedno moram reći, tražit ćemo i da se momentalno zabrani održavanje koncerta u Zetri večeras. Djecu pa... Djecu, nama se ne pjeva. Djecu su sahranili Bugojno i Bosanska Krupa. Sad da glavni grad države lumpuje, to nije u redu. I zato neko mora snositi odgovornost. Ne znam jesmo li pobrojali sve zahtjeve. Trebalo bi ispisati knjige i knjige. Knjige bismo mi mogli njima ispisati šta su sve uradili, a šta sve nisu uradili. Ali za početak ide ovo. Ja ću još samo dodati jedno. Mi smo već pobjedili. Kad su padale žrtve i prije, a znamo svi, trkača na sarajevskim ulicama, šta smo dobili? Dobili smo njihovu statistiku i dobili smo njihove portparole koji kažu da je sigurnosna situacija u gradu zadovoljavajuća. Svi smo sigurni! Mislim da nema što da kaže ako zazivate glasno govornika. Dakle, pobjeda je utoliko što ovoga puta kada smo pozvali njih na odgovornost, kada smo rekli operativci su odgovorni, jesu, tužilaštvo je odgovorno, jeste, ali i vi gospodo političari ste odgovorni. Kako to da mi imamo premijera i ministra koji ni za što nisu nadležni? Pa šta će nam onda? Osim za pozorište. I za Facebook. Dakle, ovo je pobjeda jer oni su u stalnom zasjedanju. Skupština će imati hitnu sjednicu. Ovu bitku već dobija. Uplata u sva reda. Ovo ide unutra. Napolje, napolje.